Seminar koji nosi naziv ka savremenoj nastavi srpskog jezika i književnosti, a koji sprovodi Centar za stručno usavršavanje, za cilj ima unapređenje kompetencija nastavnika za razvijenje svesti o usavršavanju i praćenju relevantne naučne i stručne literature. Također, Centar za stručno usavršavanje Kruševac priprema se i za naredni akreditacioni period koji će obuhvatiti školske 2022-2023, 23. 24. i 24. i 25. godinu. Inače, u prethodnom akreditacionom periodu centru je odobreno 11 programa za period od 2018. do 2021. godine. Akreditacioni period koji sprovodi Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja je veoma važan i on odobrava programe za period od 3 godine. U prethodne 3 godine imali smo 11 programa akreditovana koje je podržao Centar za stručno usavršavanje. Naredni akreditacioni period biće od početka naredne školske godine 22.3. i trajeće do 24. 25. godine zbog trenutne epidemiološke situacije i zbog usaglašavanja sa strategijom obrazovanja koja je planirana do 2030. godine. Morali smo da pomerimo akreditacioni period za ovu godinu koji je trebao da se realizuje prethodne godine. Kako i Centra za stručno usavršavanje ističu, uporedo sa redovnim aktivnostima radi se i na promociji nauke. U organizaciji Naučnog kluba Kruševac, a u saradnji sa Centrom za promociju nauke, tokom septembra meseca održana je 12. po redu manifestacija Evropske noći istraživača u Srbiji. Nedavno smo realizovali Evropsku noć istraživača, koja je 12. po redu, sada već tradicionalna, koju realizujemo. Bilo je jedan veoma lep, bogat program. Sama noć istraživača, poenta njena jeste da se populariše nauka, da deca kroz zabavu uče. Tako da imali smo tri lepe radionice gde su deca mogla da približe samu ishranu, same pitanja COVID-a i tema ovogodišnje Evropske noći istraživača jeste bilo zeleni nauku. Inače, Naučni klub Kruševac počinje sa realizacijom godišnjeg programa koji Centar za promociju nauke finansira sa 200.000 dinara. Godišnji program Naučnog kluba sastoji se iz 6 projekata koji će deci na interesantan način približiti oblasti biologije, matematike, psihologije i drugih predmeta, a plan jeste da se godišnji program realizuje u periodu od septembra 2021. do septembra 2022. godine.